Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 27. jul. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić je gostujući u jutarnjem programu RTS-a saopštio da je sinoć dobio diplomatsku notu iz Centralnoafričke republike u kojoj se navodi da ta zemlja ne priznaje nezavisno Kosovo. Postoji još jedna zemlja koja je donela takvu odluku, ali mesec, dva neću da objavljujem da ne bih iritirao predstavnike međunarodne zajednice, rekao je Dačić. Ivica Dačić je rekao da se Centralnoafrička republika nalazi na spisku zemalja koji ima Priština, a koje su navodno priznale Kosovo. Ministarstvo odbrane Republike Srbije saopštilo je danas da se sporazum Srbije i Rusije realizuje precizno i u skladu sa ugovorenim rokovima. Vojno-tehnički sporazum dogovoren između predsjednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsjednika Ruske Federacije Vladimira Putina realizuje se precizno i u skladu sa ugovorenim rokovima. Tako je u Srbiju stiglo i 10 oklopnih vozila pešadije sa kompletima rezervnih delova. Prilikom njihovog vazdušnog transporta od strane ruskog prevoznika nije bilo nikakvih prepreka i sva tehnika je stigla sigurno i bezbedno uz poštovanje međunarodnih pravila, navodi se u saopštenju. Od septembra će građanima na posebnom internet portalu biti dostupni uporedni podaci o cenama operatera koji posluju u Srbiji, najavio je direktor Regulatorne agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge Vladica Tintor. Tako će na jednom mestu korisnici moći da uporede, na primjer, cene razgovora u mobilnoj telefoniji i raznih paketa usluga, brzinu interneta i da izaberu operatera koji im najviše odgovara, kaže Tintor za večernje novosti. Sem žetve strnina, u Staropazovačkoj opštini je obavljena i žetva uljane repice, gde se beleži velika redukcija prinosa. Procena je da je ovog proleća razorano oko 50 hektara ovog useva zbog slabog sklopa biljaka. Na oko 1000 hektara zasijanih uljanom repicom ostvaren je prosečan prinos od oko 2 tone po hektaru, a to je 37,5% manje od prosečnog prinosa ostvarenog prošle godine. U poljoprivrednom preduzeću AD Napredak na površini od 343 hektara ostvaren je prosečan prinos od 1,9 tona po hektaru, ali je pred samu žetvu uljane repice oluja sa pojavom grada napravila veliku štetu. Opština Stara Pazova obaveštava da će u periodu od 27. jula do 4. avgusta Delko DOO vršiti tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje na celoj teritoriji opštine. Prema preliminarnim sinoptičkim predviđanjima, u sredu 31. jula će najverovatnije biti najpovoljniji meteorološki uslovi za dejstvovanje. Tretmanom će biti obuhvaćeni Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Tretman će se izvršiti preparatom Delta Sect 1,2 ULV. Tretiranje će se odvijati u periodu od 18.30 do 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će javnost biti naknadno obaveštena. Preparati su toksični za pčele, te se upozoravaju pčelari da svoje košnice odnesu bar 5 km dalje od navedenih mesta tretiranja. Međunarodna veslačka regata Dunavske avanture 12. po redu održava se od 26. do 28. jula na delu Dunava između Starih Banovaca i Surduka. Manifestacija je startovala kod Surduka danas, a nakon pauze na Belegiškim Adama završava se kod kluba Pustolov u Starim Banovcima, gde je uveče organizovan zabavni program. U nedelju je regata posvećena deci iz škole Anton Skala i Centra za zaštitu dece u Zvečanskoj, sa kojima će se organizovati spust čamaca od Petrinaca do Starih Banovaca. Organizatori su klub ekstremnih sportova Pustolov u saradnji sa školom Anton Skala, školom zdravog života i turističkom organizacijom opštine Stara Pazova, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova.
Vaterpolo reprezentacija Srbije završila je na petom mestu na svetskom prvenstvu u Južnoj Koreji posle pobede nad Australijom sa 13-9. Podmlađen tim Dejana Savića trijumfom je završio takmičenje u Kvangdžuu, gde je zabeležio samo jedan poraz, ali i četvrtfinalu od Španije koji ga je koštao borbe za medalju. U četvrtoj pobedi Delfina na oproštaju od turnira najefikasniji bili su kapiten Miloš Ćuk i Strahinja Rašović, sa po 4 gola. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da Srbiju tokom vikenda očekuju visoke temperature do 36 stepeni i vremenske nepogode u nedelju posle podne i tokom noći. U Srbiji se danas očekuje veoma toplo i sparno vreme sa temperaturom u većini mesta od 33 do 35 stepeni, a u nedelju i do 36 stepeni. U nedelju posle podne, uveče i tokom noći očekuje se lokalna pojava kratkotrajnih nepogoda sa obilnim pljuskovima, jakim vetrom i gradom. Uz želju da lepo provedete ostatak vikenda, završavamo današnje izdanje Vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.